dan i dobrodošli u novo izdanje emisije Aktuelno. U Prijedoru danas počinju majske svečanosti povodom Dana grada 16. maja. Naš gost tim povodom je Danijela Dodo, šef kabineta gradonačelnika Prijedora. Dobar dan, Danijela. Dobar dan, Dejana, vama i svim slušalcima Free Deep Radio. Recite nam odmah na početku šta nas to očekuje narednih dana. Evo, od danas Prijedor je u znaku majskih svečanosti. Već večeras od 20 časova u galeriji Sreten Stojanović biće otvorena izložba skulptura, znači Đorđa Aralice, tako da zvanično majske svečanosti i obilježavanje Dana grada počinje večeras od 20 časova. Šta nas to očekuje ovo već u nedelju, u pitanju je humanitarna izložba? Da, zaista jedna lijepa izložba, naime u gradskom holu, holu gradske uprave, u 18 časova biće otvorena izložba humanitarnog karaktera, a ovog puta naši saveznici u toj priči su polaznici škole slikanja Borisa Jeremića, njih 10 darovalo je svoje slike i sva sredstva koja budu prikupljena odlaze na dvije adrese, na jedna adresa je porodica poginulog borca, a druga je ratnom vojnom invalidu kome je potrebna pomoć. Već u utorak, evo 10. maja, organizovana je posjeta gradonačelnika dječjem vrtiću Radost. Da, 10. maj u 10 časova, rezervisano za naše najmlađe sugrađane, polaznike vrtića Radost, biće upriličena jedna priredba, nakon čega će zajedno sa gradonačelnikom da u dvorištu svog vrtića posade jedno drvo i svakako pripremili smo brojne poklone za te mališane, ali željela bih ovom prilikom da istaknem kako će poklone dobiti mališani dječjeg vrtića Radost. Nismo zaboravili, tako isto su nam važni naši drugari iz privatnog dječjih vrtića, na čiju adresu također obaze pokloni. Dan kasnije već bit će organizovani prijem za 4 nagrađena privrednika, pa možete nam reći nešto više o tome? Da, to su nagrađeni privrednici u sklopu organizacije manifestacije Privredne komore Republike Srpske i zaista je lijepo čuti da imate 4 privrednika iz Prijedora koji su dobili te prestižne nagrade. Zatim, istog dana u 18 časova na Malom gradskom trgu idemo zajedno u Ritam Evrope, svima dobro poznato, naše tri učesnice ove godine koje nas predstavljaju u prestižnom takmičenju za Ritam Evrope, predstavit će se koreografijom, pjesmom našim sugrađanima na Malom trgu. Svi evo dobro znamo, pratimo Ritam Evrope, znamo da su u toku pripreme za to takmičenje, pa znate li evo kako se to sve odvija? Da, naravno da smo u toku svega toga. Prvenstveno meni je čast što je grad već drugu godinu dio te divne manifestacije, prvenstveno za naše najmlađe sugrađane. Ono što se sada trenutno dešava je to da oni odlaze na treću probu, dvodnevnu probu, gdje rade sa profesionalcima iz Ritma Evrope i ono što mogu da prenesem, a to je da su podjednako zadovoljni rezultatima kako naše učesnice, tako i članovi Ritma Evrope. Ono što smo primijetili u zadnje vrijeme jeste da gradska uprava mnogo ulaže u uspješne učenike, uspješne sportiste, pa evo samim tim biće organizovani prijem za najbolje učenike. Svakako i ove godine, 12. maja u 10 časova u pozorištu Prijedor, prijem za najbolje učenike, gdje će i oni također biti simbolično nagrađeni za svoj trud i rad. Nakon toga, a ovo bih željela da istaknem, da već sa našim najboljim učenicima danas se radi i krasit će ponovo i ove godine bilbordi sa njihovim fotografijama, znači naš grad. Zaista nam oni lijepu poruku nose. Upravo te bilbordi su dobra ideja da pokažemo koliko dobre i kvalitetne mlade ljude imamo u našem gradu i širom Republike Srpske. Ono što je tradicija jesu međunarodne ulične trke. Da. Nakon 2 godine pauze, 27. međunarodne ulične trke Prijedor 2022 pod motom ove godine Prijedor u srcu ponovo se vraćaju na ulice našeg grada, znači 12. maja od 15:30. Trg majora Zorana Karlice i ovim putem pozivamo sve da nam se pridruže. Tu bit će zaista jedna veličanstvena manifestacija. Tu su već najavljena prestižna imena iz
atletike iz regiona, tako da radujemo se svi tome, jer to nam nekako nagovještava bar da su sklonjene ove COVID mjere po strani, da ih nema, da možemo nastaviti sa normalnim životom. Evo, i te međunarodne ulične trke su dokaz toga. Moramo spomenuti da Udruženje za očuvanje tradicije organizuje maskembal na trgu već 13. maja. Da, 13. maja opet za naše mališane i naše prijatelje iz Udruženja za očuvanje tradicije. Od 18 časova djeca će da prošetaju gradom od, znači, Udruženja za očuvanje tradicije, ide defile kroz grad i bit će prigodan program za sve mališane u Ljetnoj bašti. Imamo nešto i za ljubitelje astronomije. Da, svakako. Što se tiče astronomije, znači isto veče, 13. maja, ali u 20 časova, u pozorištu Prijedor bit će organizovano veče astronomije. I ne bih sada da izdvajam, da govorim o predavačima, ali ljubitelji astronomije, već ako su vidjeli ovaj plakate, znaju da se radi o zvučnim imenima, tako da svakako pozivamo sve koji vole ovo da dođu, da prisustvuju u 20 časova 13. maja pozorištu Prijedor. Manifestacija gdje mogu uživati porodice, kompletna porodica, jeste 16. majska biciklijada. Da, 16. majska biciklijada, 7. put ove godine u našem gradu, bit će održana 14. maja u 11 časova. Kako kažu, start cilj bit će na trgu Majora Zorana Karlice. I ono što mi je interesantno bilo kada sam vidjela ovaj plakat, kaže propozicije: ispravan bicikl, dobra volja, pozitivna energija, svi uzrasti i bez odustajanja. Znači, svi koji imaju ove propozicije dobro su došli, pozvani su, prijave su, kako su nam rekli iz turističke organizacije grada Prijedora, na trgu Majora Zorana Karlice tog dana prije 11 časova. Htjela bih samo još ovo da izdvojim, da kako i do sada, dio ovog događaja su i Automoto Savez Republike Srpske, Automoto Društvo Prijedor i Agencija za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske. Svakako, i bez njih ovo ne bi bilo moguće da se održi, to je naš biciklistički klub Kozar. U pitanju je lagana biciklistička trka gdje mogu učestvovati i najmlađi i oni naši najstariji sugrađani. Moramo spomenuti i radioamatere i oni će imati svoje momente. Svakako i ove godine, uživo uz radioamatere u Danu grada, 14. maj, 19. časova, ispred gradske uprave Prijedor. Jedna lijepa slika će iz Prijedora tada otići direktno. Tako da, isto također zahvaljujem svom prilikom i našim radioamaterima koji su se odazvali ovom pozivu. Za svakog se može pronaći po nešto, pa evo tako i za ljubitelje prirode. Tradicionalni planinarski marš organizuje se u nedjelju. Da, 15. maj, 8 časova, tradicionalni planinarski marš. To je naše planinarsko društvo Klekovača. To je već neka tradicija uz dan grada, ali istog dana u 10 časova penjačko takmičenje Republike Srpske će biti održano u prostorima preduzetničkog inkubatora u Prijedoru. To je za ljubitelje ekstremnih sportova, pa također ima nešto i za njih u programu. I evo pred kraj, šta je planirano baš evo na 16. maj, dan grada? 16. maj, dan grada, planiran je, evo krenut ćemo opet od mališana. Ono što smo se u kabinetu odlučili ove godine, naravno u koordinaciji sa gradonačelnikom, ove godine od 10 do 13 časova 16. maja na Malom gradskom trgu bit će priređen animatorski program za naše najmlađe sugrađane. I ovom prilikom pozivam roditelje sve da dovedu svoje mališane, bit će zaista lijepo i mališani će imati priliku da uživaju na Malom gradskom trgu. U 11 časova 16. maja polaganje vijenaca, u 17 časova svečana akademija u pozorištu Prijedor povodom Dana grada. Samo željela bih ovo da istaknem da su nam se već najavile brojne delegacije iz bratskih gradova. Tako nam dolazi delegacija iz Irkutska, iz Rusije, Bovec, Novo mesto, Slovenija, Kikinda, Kragujevac, Inđija. I jednostavno ovo nam je jedna poruka da svi dolaze i da polako se ovaj COVID ipak stavlja po strane, da nastavljamo, što nam je zaista drago, sa eto koliko toliko tim normalnim životom. Ono što bi još naglasila jeste da smo 16. maja oslobođeni plaćanja parkinga, da ćemo imati organizovani besplatan prevoz.
Da, 16. maja za sve naše sugrađane i svi oni koji dođu u Prijedor, besplatan parking je u gradu i svakako gradski i prigradski prevoz preduzeća Autotransport je besplatan, tako da ja vas ovim putem molim da i vi toko u svojim radioemisijama obavještavate naše sugrađane o ovoj informaciji. Hoćemo, kao i o svim ovim manifestacijama, pratit ćemo ih sve redom i vjerujem evo da će svako pronaći nešto za sebe, zaista bogat program organizovan povodom Dana grada. Danijela, hvala vam na gostovanju. Hvala vama. Naš gost je bila danas Danijela Dodo, šef kabineta gradonačelnika Prijedora. Pričali smo o majskim svečanostima. Ja sam Dejana, novo izdanje emisije Aktuelno zakazujem za tačno 7 dana.